Ja sam Iva Ljubenović iz sela Bučić, opštine Merošina, gde se svakog avgusta održava Dobričko kulturno leto. U Srbiji je do sada zbog afričke kuge svinja eutanazirano 31.400 svinja, izjavila je ministarka poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Jelena Tanasković i dodala da to i nije veliki broj, budući da u zemlji ima oko 2,5 miliona ovih životinja. Stanje je takvo da je zaraza afričkom kugom, od kada se ona pojavila, proglašena u 45 jedinica lokalne samouprave. U 10 jedinica je već odjavljena, a u 8 će to biti urađeno u narednih 5 dana, rekla je Tanaskovićeva. Međutim, prema njenim rečima, paralelno se pojavljuju nova žarišta i sada se naročito prati situacija u pojasu uz reku Savu i Drinu. Počev od 1. oktobra pa do 15. decembra popisivači će obilaziti poljoprivredna gazdinstva u Srbiji i prikupljati podatke o zemljišnom fondu, radnoj snazi, broju stoke i druge podatke koji zbirno treba da pokažu u kom pravcu bi buduće mere podrške poljoprivredi trebalo kreirati. Popis za pravna lica počeo je još 1. juna. Pravna lica su se praktično samo anketirala unosom podataka elektronski preko web upitnika, a čitav proces se nastavlja od 1. oktobra kada na teren kreću popisivači, koji će do tada proći sve neophodne obuke. Popisom poljoprivrede 2023 biće obuhvaćena sva poljoprivredna gazdinstva na teritoriji Srbije, bez obzira na status, porodična gazdinstva, gazdinstva pravnih lica i gazdinstva preduzetnika. U Kragujevcu će od 7. do 10. septembra biti organizovan tradicionalni 19. po redu Šumadijski sajam poljoprivrede. Godinama unazad najznačajnija i najposećenija manifestacija Šumadija sajma. I ove godine Šumadija sajam okupiće brojne izlagače iz sfere poljoprivrede, među kojima su renomirani proizvođači i distributeri poljoprivredne mehanizacije, veštačkih đubriva, semena i drugog iz zemlje i inostranstva. Predstavljanje izlagača biće u zatvorenom i na otvorenom prostoru sajmišta. Predviđeni su i brojni stručni skupovi, seminari, tribine i predavanja o najnovijim tehnološkim dostignućima u oblasti agrara, te izložbe krava i mentalske rase, prirodnih ovaca, konja, pasa i sitnih životinja. Ove godine medijski partner sajma je emisija Agrojug. Svaku treću prijavu za subvencije u okviru projekta Konkurentna poljoprivreda Srbije podnela je žena. Iako broj žena u poljoprivredi raste, ipak se nameće pitanje da li je razlog tome to što žene u poslednje vreme dobijaju veće državne podsticaje, posebno ako je gazdinstvo prijavljeno na njih. Članovi sindikata razlog vide u generalnom manjku radne snage, dok predstavnici Udruženja za ekonomsko osnaživanje žena smatraju da je priča o tome previše isforsirana i da u praksi to i nije baš tako. Od ukupno prijavljenih, broj žena nosioca porodičnog poljoprivrednog gazdinstva je 122.534, dok je ukupan broj žena koje su prijavljene u svojstvu člana registrovanog porodičnog gazdinstva 223.957. Kulturno-umetničko društvo Vidovdan iz Velikog Drenovca u Aleksinačkoj opštini organizuje u subotu 26. avgusta drugu po redu manifestaciju Drenovački vez 2023. Učesnici programa koji se održava u lokalnom domu kulture su ansambl narodnih igara i pesama na Isa, kulturno-umetnička društva Moravac, Duboka, Bukovik iz Mozgova, Perlaša, a gosti večeri su braća Jovan i Bogdan Mladenović, kao i orkestar Dejana Jovanovića. Organizatori ove manifestacije poručuju da sve posetioce očekuje izuzetno zanimljiv i raznovrstan kulturno-umetnički program. Srbija je prošle godine izvezla u Evropsku uniju 40 miliona litara piva, objavio je Eurostat. Naša zemlja nalazi se na trećem mestu po izvozu piva u Evropsku uniju,
posle Velike Britanije i Meksika. Prilikom uvoza iz zemalja koje nisu članice EU, zemlje EU su favorizovale britansko pivo 290 miliona litara, 57% ukupnog uvoza piva van EU u 2022. i meksičko pivo 99 miliona litara. Srbija je izvezla 40 miliona litara, odnosno 8%, Ukrajina 15 miliona, što je 3%, a Kina 11 miliona ili 2%. Kada su u pitanju glavne destinacije za izvoz piva u zemlje koje nisu članice EU, glavni partneri su Velika Britanija 860 miliona litara ili 21% ukupnog izvoza piva van EU i Sjedinjene Američke Države 716 miliona litara ili 18%. Izađi mi na teglu ako smeš, izađi mi na teglu ako znaš, izađi mi na teglu je moj, aj bar bolji nego tvoj. Idemo opet! Deseta sezona karavana u potrazi za najboljim ajvarom širom Srbije. Pridružite se najvećem gastronomskom karavanu na Balkanu i osvojite fenomenalne nagrade. Subota 26. avgust, Merošina, naselje Bučić. Na net izađi, nas pronađi. Shopiko RS. Leskovačka roštiljijada, avgust 2023. 21. Željko Samardžić, 22. Bajaga Instruktori, 23. Tropico Band, 24. Petar Grašo, 25. U Grupa, 26. Snežana Đurišić i Keba. Dobrodošli u prestonicu Gurmanluka. Oblačinsko jezero. Biser turističke ponude Juga Srbije. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. Na net izađi, nas pronađi. Shopiko RS. Leskovačka roštiljijada, avgust 2023. 21. Željko Samardžić, 22. Bajaga Instruktori, 23. Tropico Band, 24. Petar Grašo, 25. U Grupa, 26. Snežana Đurišić i Keba. Dobrodošli u prestonicu Gurmanluka. Šumadijski sajam poljoprivrede već 19 godina sa vama. Ove godine od 7. do 10. septembra na Šumadija sajmu u Kragujevcu pod pokroviteljstvom grada Kragujevca. Partner sajma Dunav Osiguranje, prijatelj sajma Donić. Dobar domaćin, ne propušta sajam. Očekujemo vas. Leskovačka roštiljijada održava se ove godine od 21. do 27. avgusta u centru grada, a očekuje se da će tokom 7 dana hiljade ljudi posetiti ovu manifestaciju. Roštiljijada se ove godine održava po 33. put, a sama činjenica da se ona održava duže od 3 decenije dovoljno govori o njenom značaju za grad i njegovu promociju, kaže PR turističke organizacije grada Leskovca Tina Stojanović. Je zbog ove manifestacije Leskovac je zaista visoko pozicioniran na turističkoj mapi naše republike. Dakle, 33. put za redom, našu glavnu ulicu mi smo prepustili majstorima roštilja koji spremaju i služe specijalitete koji su i proslavili naš grad. Kao što su gledaoci u vašim emisijama mogli da vide, ti štandovi su poređeni u jednom nizu čineći popularni leskovački voz na kome su izlagači, prvenstveno roštilj majstori iz našeg grada, ali imamo gosti iz Knjaževca, Čačka i Koceljeve. Naravno, pored degustacije specijaliteta sa popularne leskovačke skare, ovu manifestaciju prati zaista bogat i raznovrstan kulturno-zabavni program. Nastupaju popularni izvođači sa naše estradne scene. Potrudili smo se naravno da ovaj program bude namenjen svim generacijama. Uživali su i uživaće u muzičkom programu u večernjim časovima od 7 do 77 godina posetioci na manifestaciji. Pored koncerata, zabavne narodne i džez muzike, svi posetioci mogu da prisustvuju i brojnim takmičenjima koje su, prema rečima Stojanovićeve, sinonim za ovu manifestaciju.
To su takmičenje u pripremi velike pljeskavice. Prošlogodišnji rekord je bio 67 kg i 200 grama. Takmičenje u pripremi pljeskavice iz ruke. Pomenuću i taj rekord jer i to takmičenje zavređuje pažnju svih posetioca. Nije lako oblikovati svojim šakama 4,5 kg mesa. To je upravo i rekord koji je zabeležen na Roštiljadi i to su takmičenja učenika ugostiteljskih škola i vrhunskih majstora roštilja koji se nadmeću u trgovinsko-ugostiteljskoj školi kod nas u Leskovcu. Imamo naravno najviše ugostitelja sa područja naše grane iz okoline, ali su se nadmetali i ugostiteljski radnici iz ostalih krajeva naše republike. Dakle, puno je razlika da svi oni koji još uvek nisu posetili Roštiljadu, da dođu u Leskovac, da uživaju, da probaju leskovački roštilj i naravno da se dobro zabave uz kvalitetni koncert. Leskovačku Roštiljadu svake godine poseti nekoliko hiljada ljudi iz Srbije i zemalja u okruženju, pre svega iz Bugarske i Severne Makedonije. U Poljoprivredno-veterinarskoj školi u Rekovcu održava se petodnevno savjetovanje, odnosno letnja škola za mlade poljoprivrednike, koja je podržana od strane Ministarstva prosvete. Letnjoj školi prisustvuju učenici završnih razreda srednjih poljoprivrednih škola iz pet gradova i opština u Srbiji. Iako je sezona godišnjih odmora, danas su ovde na samom početku letnje škole za mlade poljoprivrednike, koja je podržana od strane Ministarstva prosvete, a sprovodi se u saradnji sa Poljoprivredno-veterinarskom školom iz Rekovca. Rekovac je ovde domaćin kao ostalih škola, tačnije učenika iz ostalih poljoprivrednih škola koje su se prijavile na ovaj letnji kamp i ovde će mladi u narednih 5 dana učiti različite vidove bavljenja poljoprivredom zasnovanih na jačanje konkurentnosti kroz implementaciju zajedničke poljoprivredne politike Evropske unije. To nam je neka osnovna tema, ali ćemo se svakako baviti različitim oblicima edukacije i rekreacije, da kažemo. Potrudit ćemo se da ovaj kamp učinimo i zabavnim mladima. Oliver Aleksić kaže da će polaznici škole moći da nauče puno toga, naročito kada su u pitanju savremene tehnologije, primene novih znanja i očekivanja kada je u pitanju pridruživanje Srbije Evropskoj uniji, IPARD i ostali vidovi podsticaja koji će biti aktuelni u narednom periodu. Imamo zakon o poljoprivredi i nacionalnu strategiju za razvoj poljoprivrede koja jasno definiše određene korake. Imamo sada već, da kažemo, aktuelan e-agrar kao jedan od modela koji približava ceo taj koncept praćenja poljoprivrednika i svakako ovih dana vrlo je aktuelna tema na koji način će Uprava za agrarna plaćanja kroz svoje sisteme pratiti i kulture na poljoprivrednim gazdinstvima, na koji način će kontrolisati da li poljoprivrednici adekvatno prijavljuju kulture i koriste podstice, što svakako mladi poljoprivrednici Srbije podržavaju od samog početka jer smatraju da je vrlo važno da podsticajna sredstva stignu u prave ruke, tačnije kod onih poljoprivrednika koji se aktivno bave poljoprivredom, koji obrađuju zemlju i koji jednostavno zaslužuju da unaprede svoju proizvodnju kroz određeni vid podsticaja. Letnja škola za mlade poljoprivrednike koju organizuje Udruženje mladih poljoprivrednika Srbije, nosilac projekta, koji je podržan od strane Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, trajaće do 27. avgusta. Predsednik opštine Ivan Burgić i ministarka poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Jelena Tanasković otvorili su 21. manifestaciju Dani šljive u Blacu. Tom prilikom je otvorena i takozvana ulica Šljive u centru naselja, gde su postavljeni štandovi sa voćem i proizvodima od voća, a pre svega od šljive. Pored toga, domaćice su tradicionalno pripremale pekmez od šljiva. Da bi pekmez bio dobar, znači trebalo bi da bude dobra, zrela šljiva. Znači, ona prednost koju mi svi ovde kažemo da je šljiva iz Blaca, da je organska i da predstavimo naše Blace.
Mirjana Zdravković iz Blaca svake godine tradicionalno pravi džem na manifestaciji, a kako kaže, to radi i kod kuće, i to isključivo sa šljivama iz svog gazdinstva. Naravno, imam zasade šljive, imam šljivu oko hektara. Pravimo džemove, a onda jedan deo ide za sušare, suši se šljiva, i nešto ide za rakiju i tako. Prodaja, otkup, generalno Blace je čitavo pod šljivom. Cilj manifestacije Dani šljive je promocija proizvoda od voća i njihov plasman. I ove godine manifestaciju je obeležio veliki broj učesnika i posetilaca, kao i bogat kulturno-umetnički program.